Nenad Radinković, koji je trenutno u ekstradicionom pritvoru u Belgiji, želi da se vrati u Republiku Srpsku, saznaje BN televizija. Želi ili mora, nije precizirao. Radinković, koji je osuđen za izazivanje saobraćajne nesreće u kojoj je poginuo Nikola Đurović 2011. godine u Banja Luci, čeka izručenje Bosni i Hercegovini i čak zna na koji način će služiti kaznu. Pola u Sarajevu, pola u Banja Luci. To je sve priznao, kako tvrde naši izvori, u jednom razgovoru u pritvoru u Belgiji. Kako uopšte Radinković zna, kao neko koji je osuđen na 4 godine zatvora, kako će odslužiti kaznu, nije rekao. Zanimljivo je da je Željka Cvijanović, predsjednica vlade Republike Srpske, neposredno nakon njegovog hapšenja bila u posjeti Belgiji 7 dana. Iz Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine su nam potvrdili da im se niko nije obraćao nakon njihovog zahtjeva za izručenje Radinkovića. Molba za ekstradiciju navedenog lica sa potrebnom dokumentacijom je podnesena 11.7.2018. godine. O podnesenoj molbi još nismo zaprimili nikakvo obavještenje od nadležnih organa Kraljevine Belgije, koji odlučuju o predmetnoj ekstradiciji. Nenad Radinković je uzeo rumunskog advokata i, kako saznajemo, samo čeka izručenje. Radinković je prema našim saznanjima priznao da automobil koji je bio smrtonosan za pokojnog Đurovića uopšte nije bio vještačen, kao da ni njegov DNK nije izuzet, a samim tim kompletno vještačenje nije validno. Radinković je u novembru 2012. godine pravosnažno osuđen na 4 godine zatvora za saobraćajnu nesreću u kojoj je poginuo Đurović. Roditelji od tada tvrde da je Radinković podmetnut kao vozač. Kažu da je direktni krivac za smrt njihovog sina bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Stanislav Čađo i još jedan visoki funkcioner SNSD-a i Republike Srpske. Cijeli slučaj je prema istim tvrdnjama zataškan u samom vrhu MUP-a Srpske. Radinković je navodno bio uhapšen u aprilu 2013. godine u Francuskoj zbog šverca oružjem. Navodno je odslužio 5 godina od kaznenih 8. Nakon toga se naprasno hapsi u Bosanskom Petrovcu pa odlazi u Beograd. Prema saznanjima BN televizije, htio se vratiti u Francusku, iako je znao da će ga odmah uhapsiti u Belgiji zbog međunarodne potjernice, na što je i bio upozoren na beogradskom aerodromu. Vrlo je interesantno da još u vrijeme suđenja, dok je trajalo suđenje njemu ovdje u Banja Luci, njemu bilo izdano državljanstvo Srbije mjeseca krajem novembra. Znači, sve je to smišljeno, sve je to pripremano kako bi Radinković ne bi služio kaznu ovdje, nego jednostavno je bio slobodan i čekao je zastaru presude. U zapisniku sa mjesta kobne nesreće 2011. godine navedeno je da je pronađen trag crvene boje koji je asocira na krv i koji se nalazi na plavoj tkanini. Radinković je bio obučen u bijelo, što znači da to nije bio on. Roditelji nastradalog Nikole tvrde i kako se Nenad Radinković na mjestu nesreće pojavio poslije 15 minuta i nije imao ni ogrebotine. Nakon presude 2012. godine Nenad Radinković je nestao iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine.